Vlada Republike Srpske razmatrala je prednacrt budžeta Srpske za 2017. godinu i utvrdila okvir u iznosu od 3 milijarde 200 miliona maraka. Vlada je razmotrila i prednacrt programa ekonomskih reformi Republike Srpske do 2019. godine, u kojem je utvrđeno 9 prioriteta, među kojima su upravljanje javnim financijama, zapošljavanje i tržište rada. Procijenjeno je da će rast uvoza biti 3,6%, što će značiti da će pokrivenost uvoza izvozom biti 65,7%, a anketna stopa nezaposlenosti 24%. Planirano je i da će doći do rasta neto plata od 0,8%, a da će rast zaposlenosti biti 1,4%. Procijenjeni budžetski prihodi u 2017. godini trebalo bi da iznose nešto više od 2,5 milijardi maraka. Naše najznačajnije povećanje očekujemo kroz poreske prihode, i to dominantno poreza na dobit i takozvanih indirektnih poreza. Očekujemo rast doprinosa za PIO i prihoda od dividende i učešća dobiti. U narednoj godini ukupni rashodi trebalo bi da iznose 3,2 milijarde maraka i oni su uravnoteženi s prihodima, tvrdi ministar financija. On kaže da će ti rashodi omogućiti nesmetano funkcionisanje svih institucija u Srpskoj, redovno servisiranje obaveza, a bit će obezbijeđena i podrška realnom sektoru. Na raspolaganju u privatnom sektoru za podsticaj zapošljavanju bit će 44 milijuna maraka. Naše osnovno opredeljenje na rashodnoj strani je bilo da ćemo zaustaviti svaki rast tekućih rashoda, da ćemo strogo kontrolisati zapošljavanje u javnom sektoru i da naravno mora ostati moratorij na plate u javnom sektoru. Svi pozitivni efekti rasta prihoda moraju se isključivo koristiti za kapitalne investicije i smanjenje javnog duga. Za lična primanja zaposlenih biće izdvojeno 717 miliona i 700 hiljada maraka, a manji su za 5 miliona u odnosu na ovogodišnji budžet. Za vraćanje obaveza Republike Srpske biće izdvojeno 608 miliona maraka. Za subvencije trebalo bi da bude izdvojeno više od 100 miliona maraka, od čega poljoprivredi 60 miliona, željeznicama Srpske 20 miliona maraka. Grantovi su planirani u iznosu od 23 miliona konvertibilnih maraka. Najznačajniji grantovi, finansijski najznačajniji grantovi. Udruženjima od javnog interesa 1,1 milion. Tekući grant parlamentarnim strankama u Republici Srpskoj 3,2 miliona. Grant za aktivnosti naučnih institucija 1,5 miliona. Budžet i program ekonomskih reformi usvojeni su u prednacrtu, a nakon javnih rasprava bit će upućeni u skupštinsku proceduru. Utvrđen je i prednacrt izmjena i dopuna zakona o porezu na dobit i nacrt zakona o poreskom sistemu Republike Srpske, kojim bi trebalo da bude definisan registar parafiskalnih nameta.